Članovi Komisije za nazive delova naseljenih mesta na današnjoj sednici prihvatili su predlog Istorijskog arhiva grada Novog Sada da se ulici Novoj 40 u Veterniku da naziv Đurđevdanska ulica, kao i predlog kojim bi Nova ulica dobila naziv po profesoru dr. Vojislavu Mariću. Marić je bio srpski matematičar i redovni član Srpske akademije nauka i umetnosti na odeljenju za matematiku, fiziku i geonauke, koji je ostavio značajan trag u oblasti matematičke analize i doprineo razvitku nastave i naučnog rada iz oblasti matematike na Fakultetu tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu. Nakon što mišljenje daju Nacionalni savjet i Mađarske, Slovačke i Rusinske nacionalne manjine i Gradski savjet za međunacionalne odnose, uz prethodnu saglasnost nadležnog pokrajinskog sekretarijata, o prihvaćenim predlozima raspravljaće odbornici Skupštine Novog Sada.